Drevni grad na moru i na međi više zemalja, Herceg Novi sublimira brojne kulturološke uticaje u intelektualno i umjetnički inspirativan sadržaj. U ovom gradu sunca humor nadživljava sve. Obilje, siromaštvo, ambiciju, različitosti, sukobe i navike. To bogatstvo, tipično za sve balkanske prostore, inspirisalo je autorski tim na zamisao projekta Naš čovjek. Ova drama u 7 slika premijerno je prikazana na Međunarodnom festivalu HAPS-u u Herceg Novom aprila 2008. godine. Dramske etide koje čine tekst Našeg čovjeka pobjednici su na javnom konkursu koji je Hercegnovsko pozorište raspisalo maja 2007. godine u svim ex-EU zemljama. Savremeno angažovanje tog kulturnog prostora koji dijeli osjećaj za humor, dramu i tragiku bio je cilj i inspiracija projekta, a jedini tematski zahtjev konkursa da tekstovi budu inspirisani mentalitetom sredina iz kojih potiču autori. Pobjednike je izabrao žiri u sastavu Stevan Koprivica i Slađana Vujović, Novljanka sa profesionalnom karijerom dramaturga i režisera u Velikoj Britaniji, koja potpisuje i režiju Našeg čovjeka. U predstavi glume prvaci Crnogorskog teatra i glumci Hercegnovskog pozorišta. Autori dramskih slika koje čine Našeg čovjeka su Danica Pajović, Crna Gora, Nenad Vitanov, Makedonija, Aleksandar Novaković i Vasija Stanković, Srbija, Krunoslav Šetka, Bosna i Hercegovina, Damir Šodan, Hrvatska i Saša Pavček, Slovenija.